Kompjuterski časopis Vidi testirao je u veljači ove godine u svojem testnom laboratoriju na velikom usporednom testu čak 47 prijenosnika 18 različitih svjetskih proizvođača koji se mogu kupiti na našem tržištu. Testirani prijenosnici su u rasponu cijena od 3.899 kuna koliko košta najjeftiniji Forcebook pa do 23.500 kuna koliko je u Hrvatskoj cijena Lenovo ThinkPad T60. Svi testirani laptopi na testu su podijeljeni u tri kategorije. One do 1.000 eura koje su u cjenovnom rangu između 1.000 i 2.000 eura te one iznad 2.000 eura. Prilikom testiranja svakog prijenosnika stručnjaci VidiLaba ispitivali su prvenstveno sljedeće stvari: izdrživost baterije, ergonomiju, kvalitetu izrade, kvalitetu LCD zaslona i LCD prikaza i konačno testiranje performansi nizom takozvanih sintetičkih testova, uključujući 3D Mark 05, 3D Mark 06, PC Mark 05, Performance Test te Cinebench 9.5. Nakon njih uslijedila je još i cijela grupa testova kao što su Everest Read, Everest Write, Everest Latencija, Seasoft, Sandra HD i brojni drugi. Uzimajući u obzir rezultate svih objektivnih testova na ovom velikom usporednom testu, najboljima su se pokazali prijenosnici Prestigio Nobel 1522E koji je dobio nagradu Best Buy u kategoriji notebooka do 1000 eura, prijenosnik Asus AGF koji je osvojio nagradu Grand Prix u istoj kategoriji, prijenosnik HP Compact NX 7400 koji je osvojio Best Buy nagradu u kategoriji prijenosnika do 2000 eura, HP Compact koji je zasluženo osvojio titulu najboljeg od najboljih, odnosno Grand Prix u kategoriji do 2000 eura, te Lenovo ThinkPad T60 koji je ponio laskavu titulu Best Buy i Grand Prix dobitnika u cjenovnoj kategoriji iznad 2000 eura. Best Buy nagradu u kategoriji prijenosnika do 1000 eura odnio je Prestigio Nobel 1522E, zahvaljujući prvenstveno niskoj cijeni, dobrom procesoru i relativno dobrom trajanju baterije. Budući da je opremljen samo sa 512 MB radne memorije i ima tek Intel GMA950 integrirani grafički podsustav, nije nas oduševio brzinom. Tek 111 3D Mark 2006 bodova daju nagovijestiti kako ovaj model neće odgovarati zahtjevnim korisnicima. Ipak, to se u ovom cjenovnom rangu niti ne može očekivati. Ovo je pristupačno i solidno računalo niže klase namijenjeno za manje zahtjevni uredski rad, surfanje i e-mail, a solidno trajanje baterije od 3 sata i 40 minuta učinit će ga poželjnim suputnikom svakog korisnika koji cijeni mobilnost. Asus A6F računalo koje je zbog starog Core Duo procesora na 1.7 GHz te integriranog grafičkog podsustava Intel GMA950 posustalo pred konkurencijom po pitanju brzine. Ipak, izvrsno trajanje baterije od 3 sata i 40 minuta, kao i kod Best Buy modela, vrlo je pohvalno, a solidna opremljenost i izvrstan ekran izdvojili su ovaj prijenosnik iz konkurencije. Ergonomija računala je dobra, kao i korišteni materijali, dok je LCD ekran dijagonale 15.4 inča među najboljima u ovoj kategoriji. Kao i u slučaju Best Buy modela, moramo napomenuti da za cijenu od 7.470 kuna ne možete očekivati jak stroj. Ovaj maleni Asus može se nametnuti samo u manje zahtjevnim uredskim okruženjima. U kategoriji do 2000 eura Best Buy nagradu dodijelili smo prijenosniku HP Compact NX 7400 zbog vrlo dobrog omjera između uloženog i dobivenog. Solidan procesor, ponešto je zasjenjen sa samo 512 MB radne memorije i Intel GMA integriranom grafikom, ali oprema poput Bluetootha te vrlo dobar ekran popravljaju dojam. Kućište je kvalitetno, iako manju zamjerku upućujemo smještaju zvučnika koji je značajno smanjio prostor koji je mogla iskoristiti tipkovnica. Ipak, tipka Enter je pune veličine, što je definitivno plus i olakšat će rad poslovnim korisnicima koji puno tipkaju na terenu. Za njih je na kraju krajeva ovaj model i namijenjen. Trajanje baterije od 3 sata osigurat će dovoljno autonomije za kraća poslovna putovanja. Pohvalu svakako upućuje malenom do jedva zamjetnom zagrijavanju. Sve u svemu, solidno računalo. HP Compact je u kategoriji do 2000 eura pokupio i Grand Prix nagradu, ovaj puta s modelom NC2400. Radi se o vrlo malenom prijenosniku koji bismo mogli svrstati u klasu ultra prijenosnika, koji oduševljava malenim ekranom dijagonale 12.1 inča, koji zbog visoke rezolucije od 1280x800 piksela možda neće odgovarati onima slabijeg vida. Ipak, za one koji mnogo putuju i cijene dragocjen prostor na desktopu, NC2400 pun je pogodak.
Privrženost putnicima ovaj prijenosnik pokazuje i izvrsnim trajanjem baterije od čak 4 sata i 20 minuta, što je zaista izvrstan rezultat. Također, važno je napomenuti da je ovaj prijenosnik gotovo hladan u radu i uopće neće stvarati probleme pri dugotrajnom držanju u krilu. Ponešto slabiji procesor, ovaj prijenosnik nadoknađuje solidnom količinom radne memorije, koja će omogućiti relativno nespetanu rad u Photoshopu, iako samo na nezahtjevnoj grafici. Kao i većina prijenosnika u ovoj klasi, ovo je ipak računalo za rad s uredskim aplikacijama. U kategoriji iznad 2000 eura konkurencija je bila vrlo žestoka, no jedan se prijenosnik izdignuo od svih ostalih i osvojio ne samo Grand Prix, nego i Best Buy nagradu. Radi se o modelu T60P iz IBM Lenova, računalu koje je poput Apple-ovog MacBook Pro računalo cilja na grafičke profesionalce. Čak 2 GB radne memorije i ATI Fire GL profesionalna grafička kartica s vlastitih 512 MB RAM-a govore tome u prilog, kao i izvrstan ekran rezolucije od čak 1650x1090 piksela. Tu hvalisanju snagom nije kraj. Ova zvijer ispod haube skriva Intel Core 2 Duo procesor na čak 2,2 GHz, što zaokružuje impresivan paket koji je osigurao dominaciju u većini brzinskih testova. Najviše od svega fascinira autonomija ovog računala. Unatoč impresivnim performansama i ogromne količine snage, Battery Mark test uspavao je T60P tek nakon 4 sata i 51 minute, što je u ovoj kategoriji vrhunski rezultat kojim parira jedino već spomenuti MacBook Pro. Ovo je laptop koji nas je bez dvojbe najviše dojmio i kojeg možemo preporučiti svakom korisniku, koji traži beskompromisno jako računalo za rad na terenu. S težinom od svega 2 kg, terenski vam rad s ovim laptopom definitivno neće previše teško pasti.